DKC-4792 pripada FAO grupi 370. Ovaj HD hibrid nove generacije preporučuje se za bolje zemljište i intenzivnije uslove proizvodnje. DKC-4792 je fixed tip hibrid. Ima snažno stablo sa visoko postavljenim klipom. Zbog jakog početnog porasta pogodan je za ranu setvu. Tolerantan je na bolesti i spreman za rekordne prinose. DKC-4792 zahteva visoke setvene norme. Na površinama koje se navodnjavaju, preporučeni sklop za ovaj dekal hibrid ide čak do 86.000 biljaka po hektaru.